Balkansko prvenstvo mladih odbojkaških reprezentacija bit će održano u Brčkom. Bosna i Hercegovina je smještena u grupu A zajedno sa selekcijama Crne Gore i Kosova. Grad Vukovar će svakako u reprezentaciji imati svoju predstavnicu. Riječ je o super talentovanoj Amini Buljubašić, koja se našla na spisku selektora Almira Džihana. Sad priprema u oči šampionata najavljene za 23. juli. Ove godine ću sa reprezentacijom U21 predstavljati Bosnu i Hercegovinu na Balkanskom prvenstvu. Pripreme nam počinju sada 23. jula i traju sve do 2. augusta kada počinje prvenstvo, a prvenstvo traje 4 dana od 2. do 6. augusta. S nama u grupi su reprezentacija Crne Gore i reprezentacija Kosova. Nadamo se prolazu s obzirom na grupu i što boljim plasmanu na ovom Balkanskom prvenstvu. U grupi B se susreću reprezentacija Srbije, reprezentacija Albanije i reprezentacija Turske. Djevojke su već krenule sa pripremama za pripreme, kako bi bile u što boljoj kondiciji do prvenstva, s obzirom da same pripreme traju 10 dana. I želim samo da kažem da nam treba sva podrška publike, s obzirom da se to sve održava u Brčkom. Tu je blizu, mi smo domaćini, tako da očekujemo što veću podršku i publiku na utakmicama. Kroz karijeru Amina je nastupala za ekipu Žok Smeč Lukavac, da bi u konačnici se skrasila u Igmanu gdje i sada nastupa. Iako se radi o mladoj odbojkašci, već se našla na širem spisku selektora seniorske reprezentacije Bosne i Hercegovine Stevana Ljubičića, što jasno govori o kakvoj se igračici radi. Svakoj mladoj odbojkašici je san biti pozvana u reprezentaciju. Meni se taj san ostvario. Čak sam bila na pripremama seniorske odbojkaške reprezentacije i na širem spisku. Eto, ove godine sam i sa mladom reprezentacijom U21. Do Sarajeva je stiglo tako što sam u Žok Smeču nastupala 3 sezone premijer lige i u Žok Smeču sam počela da igram odbojku. To je moj prvi klub i imat će uvijek posebno mjesto u mom srcu. Međutim, Sarajevo mi je bilo dosta bolja prilika da napredujem, da se pokažem kao igrač i eto, u Sarajevo su stigli prvi pozivi za U21 i za seniorsku reprezentaciju. I jako sam zadovoljna i produžila sam ugovor sa Žok Igmanom, to je moj trenutni klub koji mi je pomogao da dosta napredujem kao igrač, a i kao i osoba, s obzirom da tamo živim sada sama, osamostalila sam se i oni su tu bili uvijek kao podrška i ono što je njihova obaveza i što nije, tako da sam, malo reći, prezadovoljna i radujem se daljoj suradnji s njima. Podsjećamo, Balkansko prvenstvo mladih odbojkaških reprezentacija bit će održano u Brčkom od 2. do 6. augusta. Za radio televiziju Lukavac, onako skromno, Amina je prokomentarisala svoja očekivanja, a sa njoj je svakako nastup za seniorski tim. Ja se tom iskreno nadam i radim na tome, treniram, radim na sebi koliko god mogu, pa vidjet ćemo kakvi će rezultati stići.